Ovo je odjeljak za takmičare. Vidi se da je pedanterija fina. Ovo su samice. Trenutno vrata su skinuta. Golubovi takmičari se inače nalaze tu. Ovo je izlaz. Jednostavno namešteno. Sasvim solidno za takmičara koji se bavi engleskim tiplerima. Dragoljube, otprilike kad ubacuješ golubove u boksove? U kom periodu? Kad počinješ sa pripremom? U aprilu mjeseca. Znači, otprilike u aprilu se golube ubacuju u ove boksove gdje se zamračuju i počinje, znači, priprema za takmičenje koje je Dragoljub prijavio.